Muzički festival uz čiji naziv Somus ide muzički festival od regionalnog značaja, ove godine organizuje se 10. jubilarni put. Sve goste jednog od najstarijih festivala klasične muzike već na ulasku u koncertnu salu dočekali su umetnički direktor festivala Mihajlo Zurković i Vesna Šašić, direktorica kulturnog centra Laza Kostić. Večeras, dakle 29. septembra, svečano otvaramo naš jubilarni 10. Somus u svečanoj sali Gradske kuće u Somboru, tako da evo koristim priliku da se obratim publici i da najavim da ćemo u naredno 4 dana da budemo u Gradskoj kući sa vrhunskim koncertima klasične i jazz muzike. Konkretno večeras počinjemo koncertom Susretanja, Aleksandar Mađar i Adrian Brendel, i nakon toga u 22 časa nastupa Bojan Zulfikarpašić sa klavirom i elektronikom na koncertu koji se zove After Party. Ali ono što ja svaki put želim da istaknem kada promovišemo Somus jeste i to da, s obzirom na to da Somus podršku pruža deci i mladima, u tom smislu muzička škola i ove godine nastupa na Somusu, i to na koncertu Stepenicama ka zvezdama. Na koncertu nastupaju također i profesori iz muzičke škole i solisti Mihajlo Zurković i Sonja Šarić. Tako da eto, Somborci, svi gosti grada imaju otvoren poziv i za ovaj koncert, i Somus zatvaramo koncertom Nemačka lirika, gde nastupa naša velika operska diva Sonja Šarić zajedno sa Strahinjom Đokićem. Zvanično jubilarni 10. Somus prigodnim govorom otvorio je pijanista i muzički pedagog Mihajlo Zurković, osnivač i umetnički direktor Somusa, čovek koji je ovim festivalom nastavio misiju Dušana Trbojevića, koji je osnovao davne 1961. godine Somborske muzičke večeri, na kojima je potekao Somus. Ovaj put, za razliku od prethodnih puta gde smo prosto imali jednu temu po kojoj smo koncipirali festival, ovaj put to nije slučaj. Kada slavite neki rođendan, pa i ovako mali, ali nama jako značajan, onda pozovete dragi ljudi i prijatelje. I jedini koncept ovogodišnjeg festivala jeste da se pozovu ljudi koji su više puta dolazili svojom muzikom, emocijama, nesebičnim davanjem, načinili od ovog festivala ono što on danas jeste. Podsjetiću vas da je Aleksandar Saša Mađar gostovao dva puta, ovo će mu biti treći put. Bojan Zulfikarpašić takođe dolazi po treći put u Sombor, Mate Bekavac po četvrti put, Majret Hiki Per Rundberg po drugi put, Sonja Šarić po drugi put, Zoran Krajišnik, Laura Leva i Aksin po drugi put. I ta ideja se iskristalisala i bila moja neka misao vodilja. U stvari, imao sam jako lak zadatak kao umetnički direktor festivala. Večeras sa nama je u publici pijanistkinja Rita Kinka, koja je zaista apsolutno deo te ekipe prijatelja festivala. Podsjetit ću vas da je Rita Kinka otvorila prvi novo osnovani Somus 2012. godine svojim recitalom. I prvu kompoziciju koju je odsvirala jesu bili odjeci Vasilije Mokranjca, upravo posvećeni Dušanu Trbojeviću. Početak te kompozicije smo čuli večeras kao uvodna zvona za početak svakoga koncerta. Ja znam da se ovo neće svideti Milanu Raduloviću, ali moram i njega da spomenem. Pored Rite Kinke, Milan Radulović, čovjek koji je velikim delom zaslužan za muzički život Novog Sada godinama unazad. A ono što je još važnije, kada god sam imao neku nedoumicu u organizacionom smislu, on je zaista nesebično pomagao svojim savjetima i iskustvom. Hvala. Iza mene je novi klavir Marke Bechstein. Za njega je zaslužan gospodin Kristijan Bjelanović i Bechstein centar iz Beograda. Ja se zaista radujem što će umetnici na ovom 10. jubilarnom Somusu
moći da sviraju na zaista kvalitetnom instrumentu. Sa druge strane, potrudit ću se zajedno sa direktorkom škole, Milenom Despotović, Vesnom Šašić-Paštrović, direktorkom kulturnog centra, a prvenstveno sa umetnicima da apelujemo na čelnike grada za neophodnost da se nabavi jedan novi instrument i da zaista možemo da nastavimo naše delovanje, ne samo Somusa, nego uopšte muzičkog života u Somboru, onako kako Sombor zaslužuje i onako kako Somboru dolikuje. Hvala vam što dolazite na koncerte, jer ste svi vi koji dolazite na koncerte isto toliko zaslužni za eto, prosto to kako Somus danas izgleda. I kada sam spomenuo taj rođendan, ljudi ne vole baš mnogo na rođendanu da slušaju govore, nego su došli da se druže i da uživaju, pa evo, ovaj put ćemo da uživamo u muzici i ja prosto želim da izvučemo uši Somusu, da nam poraste još više i da traje dugo. I sada ide ona rečenica za koju sam zamoljen da kažem: Somus je otvoren. Čast da otvori Somus pripala je pijanisti Aleksandru Mađaru u njegovom koncertu pod nazivom Susretanja. U toku koncerta na sceni mu se pridružio britanski violončelista Adrian Brendel. U drugom delu prvog dana 10. Somusa nastupio je džez pijanista Bojan Zulfir Kapašić. U svom trećem nastupu na Somusu umetnik se predstavio programom After Party i veoma neobičnom akustičnom elektronskom interpretacijom svojih kompozicija. Drugog dana Somusa publika će imati priliku da vidi i čuje klarinetistu Mate Bekavca iz Slovenije, violiniskinju Majred Hiki iz Irske i pijanistu Per Rundberga iz Švedske. Umetnici će se predstaviti koncertom pod nazivom Mozart danas i nastupit će uz kamerni orkestar sastavljen od najeminentnijih muzičara slovenačkih orkestara.